Zaštita gornjeg toka rijeke Čehotine se odnosi na zaštitu dva pravca zaštite, i to u cilju zaštite prirodnog područja gornjeg toka Čehotine u skladu sa Zakonom o zaštiti prirode. Ova procedura zaštite je započeta 2022. godine i privedena je završnici, ali je stopirana od lokalnih vlasti. I u cilju zaštite vodozahvata Otilovičkog jezera i gornjeg toka Čehotine u skladu sa Zakonom o vodama. Voda iz Otilovičkog jezera se koristi za vodosnabdjevanje Pljevalja preko 30 godina bez zona sanitarne zaštite vodozahvata. Ova inicijativa ima za cilj da se područje gornjeg toka rijeke Čehotine zaštiti i da se formira novo pravno lice od strane opštine Pljevlja koje će biti upravljač ovim područjem, koje je od ključnog značaja za vodosnabdjevanje Pljevalja, a voda za piće je najveće javno dobro koje iz godine u godinu dobija sve veći značaj zbog klimatskih promjena i zagađivača, kaže se u inicijativi. Prema pravnoj i stručnoj snazi zaštite, veći rang ima zaštita sanitarnih zona, ali nijedan nivo zaštite ne isključuje drugi, već su kompatibilni i zaokružuju sveobuhvatniju zaštitu područja gornjeg toka rijeke Čehotine. Pitanje zaštite akumulacije Otilovići, što obuhvata i gornji tok Čehotine, zasnovan je na trostrukoj obavezi: zaštita izvorišta vode za piće, zaštita kvalitetnog prirodnog resursa i obezbjeđivanje vode za termoelektranu. Pri tome, prvi uslov je najjači i obuhvata ostale. Zahvatanje vode iz akumulacije Otilovići potrebno je da bude pokriveno odgovarajućim i obavezujućim zakonskim aktima, izradom i usvajanjem studije sanitarne zaštite i vodnim aktima navedenim u Zakonu o vodama, a odnose se na zahvatanje vode za piće. Neophodnost da se ovaj prostor zaštiti uslovljen je potencijalnom opasnošću od eksploatacije uglja u slivu, nekontrolisanim razvojem turizma i drugih aktivnosti, planiranim razvojem saobraćajnica, nekontrolisanim korišćenjem prirodnih resursa itd. Krajnji efekat mjera zaštite bi bio da se omogući valorizacija ovog prostora kroz kontrolisani i svrsishodni razvoj prirodnih resursa, stabilno obezbjeđivanje stanovništva pitkom vodom, zeleni turizam i bezbjednu poljoprivredu, dakle da se ovaj kraj valorizuje kroz razvoj sopstvenih prirodnih predispozicija. Nakon sprovođenja zaštite gornjeg toka rijeke Čehotine u skladu sa Zakonom o vodama i u skladu sa Zakonom o zaštiti prirode, obavezno je odrediti upravljača kao novo pravno lice koje će da upravlja područjem i koje će se starati o svim mjerama zaštite, stoji u obrazloženju inicijative NVO da zaživi selo upućenu predsjedniku opštine Pljevlja.